Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Ja sam Aleksandar Maksimović. Gledate izdanje Infakta za posljednji radni dan u ovoj sedmici. Ukratko gledamo teme koje su obeležile ovaj 8. maj u našem gradu. Valjevski dermatolozi uzeli učešće u screening programu besplatnih pregleda u cilju borbe protiv melanoma. Prijavljivanje osnovaca za petničke programe traje do 15. maja. U okviru akcije prolećnog čišćenja Valjeva sutra će biti organizovano prikupljanje odeće i obuće za socijalno ugrožene Valjevce. Košarkaši Metalca u četvrtom kolu Superlige u subotu igraju u Beogradu protiv ekipe Partizana. Dermatolozi opšte bolnice Valjevo uzeli su učešće u screening programu besplatnih pregleda u cilju borbe protiv melanoma pod nazivom Euromelanom 2015. Tako će lekari ove službe u ponedeljak 11. maja od 8.30 do 16 časova u ambulanti kožnog odeljenja vršiti pregled pacijenata. Pacijenti imaju mogućnost da se prijave na pregled kože na broj telefona call centra 0800 222 888 još danas. Spisak prijavljenih biće dostavljen službi dermatovenerologije opšte bolnice, nakon čega će lekari u ponedeljak vršiti besplatne preglede. Uglavnom, ponešena iskustvom od prošle godine, jedan pacijent 15 minuta ima pravo na pregled kod našeg lekara, tako da mi u proseku pregledamo više od 60 pacijenata tog dana, znači 11. maja. Porast broja obolelih od melanoma je uočen u posljednjih 20 do 25 godina. Već 1996. godine u našem specijalističkom udžbeniku taj broj je bio označen kao mnogo veći u odnosu na ranije decenije i godine, tako da mi uključujemo cifru od 20 do 25 godina gde je izrazito pojačan broj obolelih od upravo ovog malignog tumora kože. Melanom spada u najopasnije i najkancerogenije tumore. Pošto malignih tumora kože ima više vrsta, melanom je jedan od njih, maligni melanom. On je i najmaligniji zato što ovaj tumor može da daje, sem metastaza u regionalne limfne čvorove i udaljene metastaze, znači u neke organe našeg tela, u kožu i podkožno tkivo. Vrlo su opasne ove udaljene metastaze gde pacijent praktično oboleva kao i oni pacijenti koji obole od nekog visceralnog karcinoma. Zato bih apelovala na sve naše građane da se uključe u ovu akciju. Bilo koji u bilo kom uzrastu može razviti rak kože. Najčešći je kod osoba nakon 50 godina života ili kod osoba koje su se produženo izlagale suncu, ali se javlja i kod osoba koje su pod manjim rizikom. Drugo, ono što sam htjela da upozorim sve naše pacijente i buduće pacijente i zainteresovane slušaoce, to je da je opasnost od sunca izuzetno velika. Znači, sunčanje je jako opasno jer je upravo to najrizičniji i najopasniji faktor koji dovodi do malignog melanoma. Naročito je opasno kod ljudi koji imaju svetao beoten i koji su imali opekotine od sunca u detinjstvu i adolescenciji, a naročito su izložene opasnosti osobe koje imaju, znači, pegice, plavu kosu, riđu kosu, plave oči i izrazito beoten. Mada i drugi, svi ostali, znači ljudi koji se mnogo izlažu suncu ili idu u solarium, znači solarium je isto izuzetno opasan faktor rizika koga treba izbaciti, znači postoji jedan novi trend da se donese zakon po kome će biti zabranjeno sunčanje u solariumima. Pacijenti će biti detaljno pregledani. Lekari će pregledati mladeže, ali i druge promene na koži. Mogu da se pojave nove promene na koži koje uopšte ne moraju da budu mladeži, niti da liče direktno na mladeže, mogu da liče na neke druge kožne promene kod nekih drugih dermatoza, na bradavice recimo ili neke ulceracije koje ne zarastaju duži vremenski period
i mi tada znači moramo direktno izvršiti pregled tih promjena kod naših tih pacijenata koji se jave tog dana na pregled i na osnovu svih tih podataka radimo ono što je najvažnije u dijagnostičkom smislu, a to je biopsija i histopatologija. Histopatološkim pregledom mi odmah dobijamo podatak da li pacijent boluje od toga ili ne boluje. Znači, kada se napravi biopsija i kada se uradi taj histopatološki pregled kože, mi pod mikroskopom histopatolog odmah uoči da li su ćelije maligne ili nisu maligne, piše šta vidi pod mikroskopom, mi dobijamo taj izveštaj od histopatologa i na osnovu toga mi tačno znamo da li je naš pacijent oboleo od malignog melanoma ili nije. Doktorka Gozdenović savjetuje da se izbjegava boravak na suncu između 10 i 17 časova, a ukoliko se ipak provodi vrijeme na suncu, da se nosi šešir, a koža maže kremama sa zaštitnim faktorom 50. Ipak ona napominje da je najvažnije da se ljude jave dermatologu ukoliko na koži primete bilo kakvu promjenu. Nastavljajući uspješnu 30-godišnju tradiciju, istraživačka stanica Petnica će u septembru ove godine organizovati dvonedeljni naučno-obrazovni program za učenike 8. razreda osnovnih škola. Prijavljivanje traje do 15. maja. Istraživačka stanica Petnica ove godine u septembru organizuje dvonedeljni naučno-obrazovni program za učenike 8. razreda osnovnih škola. Letnja naučna škola je više disciplinarni program uvođenja zainteresovanih učenika u osnovne metode nauke i istraživačkog rada. Učenici će moći da se neposredno angažuju u aktivnostima teorijskog, praktičnog i istraživačkog karaktera u oblasti astronomije, biologije, elektronike, fizike, hemije, geografije, geologije, arheologije, matematike, psihologije, računovodstva i slično, kao i kroz rad različitih radionica. Cilj ove letnje naučne škole nije da se neke stvari nauče koliko da polaznici steknu predstavu o različitim važnim oblastima, metodama i zadacima savremene nauke. U realizaciji ovog programa, koji će trajati od 6. do 19. septembra, u objektima istraživačke stanice Petnica učestvovaće više desetina naučnih i stručnih saradnika naše institucije, kaže Nikola Božić, rukovodilac u istraživačkoj stanici. Prilikom organizacije ovog programa Petnica ima u vidu učenike koji trenutno pohađaju 7. razred, a u momentu realizacije programa bit će osmaci i koji pokazuju visoku sklonost i zainteresovanost za nauku i istraživački rad, samostalnost i samoinicijativnost u radu i koji solidno vladaju školskim gradivom. Letnja naučna škola je specijalan program koji istraživačka stanica Petnica uspješno realizuje već više od 30 godina i koji u sebi kondenzuje neke sadržaje i metode koji se u Petnici primenjuju u programima namenjenim srednjoškolcima i studentima. Zato je ovo program veoma visoke selektivnosti za stvarno izuzetne koji mogu pratiti program koji je intenzivan i na višem nivou od uobičajenog rada u školi. Istraživačka stanica Petnica posebna je ustanova koja organizuje programe dodatne nastave za učenike osnovnih i srednjih škola u različitim naučnim oblastima. Programi su kursnog i vežbovnog karaktera i namenjeni su isključivo učenicima koji su veoma zainteresovani za nauku i posjeduju kvalitetno predznanje i sklonost za samostalni rad. A svi zainteresovani sedmaci, koji će tada biti osmaci, mogu se prijaviti u istraživačku stanicu do 15. maja. U okviru akcije prolećnog čišćenja Valjeva sutra u subotu 9. maja bit će organizovano prikupljanje odeće i obuće za socijalno ugrožene Valjevce. Građani će višak stvari moći da odnesu u naselje Kolubara 2 iza Vegin apoteke i kod ulaza broj 17. Ova akcija će trajati 2 dana, a građani mogu donirati i nepotreban nameštaj i beru tehniku. Također mogu se javiti na broj 014 291 820 kako bi organizatori organizovali prevoz. Tradicionalna akcija prolećnog raspremanja grada počela je simbolično 22. aprila na Dan planete Zemlje, ali ove godine, pored čišćenja divljih deponija, korita i priobalja reka, pokrenuta je i akcija uklanjanja grafita, sređivanja ograda u školama i mostovima. U saradnji sa Udruženjem Dobri ljudi u toku je akcija postavljanja posuda u koje će građani odlagati garderobu i obuću koja im više nije potrebna. Sutra će biti na dve lokacije u Valjevu
postavljene kante za prikupljanje odeće i obuće za socijalno ugrožene Valjevce. Znači, u pitanju su lokacije u naselju Oslobodioci Valjeva kod ulaza broj 17 i kod apoteke Vege, to su zgrade 43, 45, 47. Znači, od sutra do 10. maja građani Valjeva koji žive, da kažem, u tom delu grada mogu polovne stvari, nove, znači odeću, obuću da ostave u te kante i te stvari će biti donirane, nažalost, našim sugrađanima koji nisu u prilici da kupe garderobu u sebi. Akcija prikupljanja stvari organizuje se posljednja dva vikenda, a organizatori su zadovoljni dosadašnjim odzivom. Prvog vikenda skupljeno je nekih desetak džakova punih stvari. Negde, nažalost, dobili smo informaciju, čuli i videli da se dešava da ljudi dođu i direktno iz kante uzmu stvari koje trebaju njima, ali, kažem, najbitnije je da garderoba ta stigne onome kome je neophodna. Potrebno je da stvari budu čiste i nepocepane, a najpotrebnije je obuća. Nažalost, potrebno je sve bukvalno od stvari za bebe do stvari za odrasle. Neko naše iskustvo je da je obuće uglavnom jako malo i obuća se dosta traži, a mi negde nismo u prilici da odgovorimo na te potrebe ljudi, jer činjenica je zbog teškog stanja u društvu da ljudi obuću menjaju tek kada ona pukne skroz, faktički kada ne bude za nošenje, tako da nam cipela, patika i slično fali stalno. Potrebni su i nameštaj i bela tehnika, pa se građani koji žele da doniraju mogu javiti na broj telefona 291 820. Često nas ljudi zovu, traže ormane, krevete i ono što mi negde vidimo i na licu mesta, veliki broj, dosta ljudi nema osnovne uslove za život, tako da organizovat ćemo nekako da se po te stvari dođe, mislim na belu tehniku i nameštaj, a kažemo što se tiče odjeće i obuće, naredna dva dana kontejneri će biti kod ulaza broj 17 u Kolubari 2 i preko puta apoteke Vege. Dežurni broj telefona do kraja akcije na koji će građani moći da prijavljuju divlje deponije i da se prijavljuju za učešće u akciji je 294-775. Od 15. maja do 1. juna trajeće akcija za izbor najlepšeg balkona i najlepšeg dvorišta. Akcija prolećnog uređenja grada trajeće do polovine juna meseca, a ako bude bilo potrebe, radit će se i duže. Pored javnih službi i građana, učestvovaće i pripadnici Vojske Srbije, štićenici Kazneno-popravnog zavoda i učenici. U Ogradnoj galeriji na ogradi Doma vojske 15. maja u 20 sati i 30 minuta bit će otvorena izložba fotografija britanskog fotografa Johna Palmera pod nazivom Dostojanstvo u tragediji. Izložbom se obeležava godišnjica poplava u vreme kojih je 2/3 Srbije bilo pod vodom. Fotografije prikazuju portrete ljudi koji su izgubili sve osim dostojanstva. Zastupljene su fotografije iz cele Srbije, ali i iz Valjevskog kraja. John Palmer je u svojoj dugogodišnjoj karijeri živeo i radio u mnogim zemljama sveta, od severa Norveške do Kariba. Fotografijom se bavi dugi niz godina i snimio je sve vrste fotografija, od ratnih do svadbenih iz različitih delova sveta. Njegov glavni rad je sada dokumentarni i fokusiran je na narod Srbije. Misija mu je da svet upozna sa tragedijom koja je zadesila građane Srbije, ali i sa snagom i dobrotom koju posjedujemo. On ističe da njegovo srce pripada Srbije i srpskom narodu, koji je tokom najtežih životnih trenutaka bio ljubazan prema jednom strancu i koji je nudio da podeli i ono malo što mu je ostalo. Pored najave utakmice između košarkaškog kluba Partizan i Metalca, u nastavku pogledajte i ove sportske vesti. Pobeda Srbijanke u prvoj utakmici kvalifikacijonog turnira za odbojkašice. Rukometaši Metalca u subotu na svom terenu dočekuju ekipu Napretka iz Kruševca. Prvi velemajstorski šahovski turnir Memorial Selimir Manojlović od 9. do 15. maja u hotelu Grad. Svuda pođi,
kući dođi. Restoran Kuća. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Harpun. Efikasno suzbija jabukin i breskin smotavac, kruškinu buvu, kao i belu leptirisku laš. Galenika fitofarmacija. Pravi put u zaštiti bilja. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Interno. Preko puta stanice Evropa bus. Interno. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060-1313-939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060-6477-436 060-6477-470 014-3522-991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Kao što smo rekli, košarkaši Metalca u četvrtom kolu Superlige u subotu od 21 sat igraju u Beogradu protiv Partizana. Košarkaši Metalca ostvarili su važnu pobedu u trećem kolu Superlige protiv Mege u gostima, ali vremena za slavlje nema jer već ovog vikenda igra se četvrto kolo, a valjevski tim gostovaće beogradskom Partizanu. Čeka nas sigurno teška utakmica. Partizan jeste možda u nekom lošijem stanju nego ranije godinja, ali oni igraju Pioniru, domaćini su i Partizanu su Pioniru neprijatni. Mi ćemo sigurno otići tamo da damo svoj maksimum. Mislim da smo u dobroj formi, svi kompletno i da možemo da odigramo jednu dobru utakmicu. Pre svega moramo da iskontrolišemo skok, što smo dobro radili prošle utakmice protiv Mege, jer Partizan živi od skoka godinama već i ako uspemo da im ispariramo u tom
nekom segmentu, onda imamo svoju šansu. I naravno, mi nećemo to dobiti napadom. Pre svega čvrsta odbrana, skok i neka tranzicija, tražimo neke naše pojene. Iz utakmice sa Partizanom u takmičenju oba ligi izvučene su pouke, tako da se sada zna kako treba igrati, kaže Đokić i dodaje da je najbitnije imati odgovor na agresivnu odbranu beogradskog tima. Pričali smo, čeka nas 12 utakmica. Prvo smo odigrali kako smo očekivali, sjajnom igrom. Pre svega dominirali smo u skoku, pobeđali smo taj segment igre uz dobar procenat za 3 poena i uspeli smo da napravimo jako bitan break na strani. Međutim, Slavlja nema, niti smo tom utakmicom bilo šta rešili. Okrećemo se Partizanu, već smo pripremali, gledali. Odlazimo sa puno samopouzdanja, što je jako bitno, da shvatimo da imamo kvalitet da pariramo Partizanu. Oni su u problemu s povredama, tako da sigurno moramo da budemo optimisti. Moramo učiniti sve da odigramo dobru utakmicu, psihološki smo spremni, tako da očekujem jedan onako pozitivan rezultat. Do kraja Superlige Metalac će igrati bez Slavka Vraneša, koji je danas raskinuo ugovor sa klubom i karijeru će nastaviti u Iranu. Slavko Vraneš je dobio ponudu finansijski jako zanimljivu i tu je sad u kancelariji i otprilike se pravi raskid ugovora i on će u toku dana otići iz Metalca. Mislim, sve je u redu, sve je onako normalno. Hvala mu na vremenu koje je proveo u Metalcu. Radi se o dobrom čoveku, dobrom igraču. Međutim, dobio je finansijsku ponudu iz Irana, koja stvarno ne može da se ono odbije i želimo mu sve najbolje u novom klubu. Otašević se oporavio, konkuriše za tim, Rakićević takođe, tako da otprilike smo svi spremni. Boris Bakić je tu sa ekipom, međutim radi individualno oko terena, uglavnom je tu deo ovog tima, tako da onako i dižemo atmosferu i pozitivni smo i bit će dobro sve. Utakmica Partizan Metalac igra se u subotu od 21 sat u hali Pionira, već u ponedeljak Metalac će na svom terenu dočekati Tamiš. Ta utakmica se igra od 19:30. A evo šta su rekli na konferenciji za novinare u košarkaškom klubu Partizan pred predstojeći susret sa valjevskim Metalcem. Ono što odlikuje ekipu je veliki broj igrača u rotaciji. Oni na svakoj poziciji imaju ili dva ili tri igrača dobrog kvaliteta. Sigurno je najbolji igrač u poslednje vreme u toj velikoj rotaciji ekipe je playmaker Ljubičić. Podrazumeva se kao i većina playmakera osnove igre pick and roll. Iz tog pick and rolla oni kreiraju dalja rešenja, da li je to šut s polja, dobri šutera, imaju novog igrača na poziciji 2 Jeremića. Metalac, kažem, ima kvalitet, sigurno da u Beograd dolazi maksimalno motivisan, s druge strane nema nikakav imperativ, u tom smislu im je lakše da igraju utakmicu, ali normalno mi imamo svoje ambicije, sav respekt koji imamo prema njima, njihovim rezultatima, načinu igre, mislimo da imamo bolji tim i da ćemo sa nekom podjednakom angažovanošću koja mora bude maksimalna kad su oni u pitanju, taj neki kvalitet, odnosno razliku kvaliteta sa papira preneti na parket i pretvoriti u pobedu. OBK-šice Srbijanke 0-14 zabeležile su pobedu od maksimalnih 3:0 protiv ekipe AS na startu kvalifikacijenog turnira za popunu druge lige Centar. Iako su se pribojavali prve utakmice, valjevske odbikašice uspjele su da se 3:0 savladaju ekipu AS iz Batajnice. Trener Rajko Stojanović kaže da su devojke maksimalno ispoštovale dogovor sa treninga i da je to dalo i dobar rezultat na startu takmičenja. Uvijek je prva utakmica na svakom turniru najvažnija. Nešto malo smo imali informacije o njima i stvarno smo se spremali cele nedelje. I mogu stvarno da kažem da sam prezadovoljan kako su devojke sve ispoštovale. Bukvalno su sve uradile na terenu što smo se doveli i jutros na treningu i u samoj slačionici, tako da i rezultat je pokazao maksimalna pobjeda.
Sad naravno nema opuštanja, ide malo odmora, pa ujutru u 9 sati druga utakmica. Već sutra odbojkašice Srbijanke očekuju dve utakmice, a konačan plasman na turniru bit će poznat u nedelju. Sutra, pored naše što igramo protiv tehničara, protiv Smedereva, u 11 sati igraju Roda i AS Batajnica, što sad igrali, i u popodnevnom programu mi od 17 časova igramo protiv Malog Zvornika i od 19 tehničara i Smedereva protiv Roda iz Beograda. Ipak vam je opet na neki način Roda najbitnija u nedelju? Pa naravno da nam je najbitnija i sva sreća što je ta utakmica u nedelju, jer će do tada već verovatno veći deo posla biti odrađen, znaće se već 50% stvari, tako da ćemo, a i moćemo malo i da odgledamo njih kakva je situacija s njima, s obzirom da i oni igraju juče i danas kadetsko prvenstvo, tako da će malo biti umorni, ali opet mi se okrećemo tehničari iz Smedereva, to nam je sad najvažnija utakmica koja se igra sutra. Pored domaćina Srbijanke, 0-14 učesnici turnira su JAS Batajnica, Mali Zvornik, tehničari Smedereva i Rode iz Beograda. Sve utakmice se igraju u hali na Studentu, a ulaz je slobodan. Fudbaleri i budućnost Krušika sutra igraju protiv Rudara na domaćem terenu, a istog dana na stadionu na Petom puku Radnički dočekuje Polimlje. Fudbaleri budućnost Krušika u subotu na svom terenu dočekuju devetoplasiranu ekipu Rudara iz Kostolca. Valjevski tim i u ovom susretu želi pobedu i nastavak dobrog ritma igara iz prethodnih kola. Pobeda bi značila i da igrači budu rasterećeni i pred utakmicu sa liderom Loznicom. Pokušavamo da osvežimo ekipu i da utakmicu u subotu, koja je danas najbitnija protiv Rudara iz Kostolca, zabeležimo pobedu da ne bi prekinuli neki ritam dobrih rezultata i dobrih igara. Imamo dve utakmice kući, prvo Rudar pa Loznica. Tako da bi valjalo pre svega Rudar da pobedimo, da bi sa Loznicom ušli rasterećeno i pokazali neki svoj kvalitet koji Loznica sigurno je tu najbolja ekipa u ligi, to da nam bude neki reper, da kažem gdje se mi nalazimo i možemo da pariramo takvim ekipama. U 24. kolu Srpske lige Zapad budućnost Krušik će u subotu na svom terenu od 16.30 dočekati Rudar iz Kostolca. Također 9. maja od 16.30 na stadionu Peti Puk odigraće se fudbalska utakmica Zonske lige Grupa Drina između fudbalskog kluba Radnički iz Valjeva i fudbalskog kluba Polimlje iz Prijepolja. S obzirom da je od strane Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije proglašena za sportsku priredbu povećanog rizika, iz Policijske uprave Valjevo upozoravaju organizatore javnog skupa i vlasnike ugostiteljskih objekata u blizini na obavezu poštovanja odredbi Zakona o sprečavanju nasilja i nedoličnog ponašanja na sportskim priredbama. A rukometaši Metalca nakon dvonedeljne pauze u subotu od 19 sati na svom terenu dočekaće ekipu Napretka iz Kruševca. Takmičenje u Super B ligi za rukometaše nastavlja se ovog vikenda utakmicama 19. kola. Valjevski Metalac će na svom terenu u subotu dočekati Napredak iz Kruševca, a iako je reč o ekipi koja u posljednjih 6 kola ima 4 poraza i 2 nerešena susreta, trener Jokanović smatra da je reč o kvalitetnoj ekipi i od svojih igrača očekuje maksimum na terenu kao i do sad. Napredak u drugom delu ne pruža generalno partije na nivou prvog dela. Međutim, radi se o jednoj izuzetno kvalitetnoj ekipi koja je odigrala i sa Mokrom Gorom u Zubinom Potoku nerešeno i pokazala da je ekipa da kadra da kazni svakoga koje to dozvori i najmanjim opuštenjem. 4 kola pred kraj, naš plasman na trećem mjestu deluje zaista fantastično, gdje smo usamljeni sa 22 boda. Ali, nažalost, ova utakmica, nažalost, kažem, i na sreću, zato što se igra kod nas, koja će definisati da li ćemo posle te utakmice i dalje biti u samom vrhu Super B rukometne lige, ili daleko bilo se priključiti ekipama koje se bore grčevito za opstanak u ovom rangu takmičenja. Te ekipe imaju 16 bodova i razlika od 6 bodova samo na momenat deluje ovako, da kažem, velika, ali s obzirom i na raspored i na dešavanja koja se očekuju u posljednjih 4 kola, ovo je za nas utakmica sezone. Pobjeda u utakmici sa Napretkom mogla bi da reši status Metalca kako bi se otklonile i teoretske mogućnosti da se nađu u drugom delu tabele. Rezultati ostalih utakmica u ovom kolu nemaju uticaj na poziciju Metalca na tabeli, tako da će, kako kaže Jokanović, sami odlučivati o svojoj sudbini. Zbog povrede sa parketa će izostati Mucić, ali je ostatak ekipe potpuno spreman. Obzirom da se utakmica igra na domaćem terenu, u Metalcu očekuju podršku navijača kao i da se nastavi niz da budu nepobedivi na svom terenu.
Utakmica Omladinski rukometni klub Metalac Napredak igra se u subotu od 19 sati u Valjevskoj hali sportova, a ulaz je slobodan. Šahovski klub Krušik, Šahovski savez centralne Srbije i grad Valjevo od 9. do 15. maja u hotelu Grand organizuju prvi velemajstorski šahovski turnir Memorial Selimir Manojlović. Ovaj međunarodni turnir se održava u znak sećanja na nekadašnjeg potpredsjednika Šahovskog saveza Srbije, predsjednika i dugogodišnjeg potpredsjednika Šahovskog saveza Centralne Srbije, dugogodišnjeg šahiste kluba Krušik Selimira Manojlovića, koji je iznenada preminuo pre godinu dana. Svečano otvaranje turnira je u subotu 9. maja u 15:30 časova, a od 16 časova će se igrati partije prvog kola. Igraće se po Bergerovom sistemu, svako sa svakim, a učestvovaće 10 šahista iz Bugarske, Crne Gore i Srbije. A sutra u našoj zemlji promenljivo oblačno, ali i dalje toplo, svežije sa padavinama u nedelju i ponedeljak. U vremenskoj prognozi saznajte izglede vremena za naredni period. Na severu i severoistoku Srbije u subotu pretežno sunčano i toplo. U ostalim predelima bit će promenljivo oblačno, a u južnim i jugozapadnim sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab severoistočni, minimalna temperatura kreće se od 10 do 14, a maksimalno dnevno od 22 do 28 stepeni Celzijusove skale. U nedelju oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Temperatura u padu. U ponedeljak postepen prestanak padavina i razvedravanje. Utorak i sredu nakon svežeka u kotlinama i dolinama i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Poštovani gledalci, pratili ste Infakt izdanje za petak, 8. maj. Repriza ove emisije je u 23 sata. Sa novim informacijama iz našeg grada očekujemo vas ponovo od ponedeljka u istom ovom terminu. Do tada, prijatno.